Uvaženi gledalci, dobar dan. Delegacija Srpskog nacionalnog savjeta i Udruženje Morača Rozafa iz Albanije potpisali su u skadru protokol o saradnji. Protokol je u ime Srpskog nacionalnog savjeta potpisao dr. Momčilo Vuksanović, a u ime Udruženja Morača Rozafa Pavle Jakoja Brajović. U protokolu je između ostalog navedeno da će obje organizacije raditi na razvoju međusobnih odnosa, a u prvom redu na unapređenju pravoslavnih i srpskih integracija. Nakon potpisivanja protokola, delegacija Srpskog nacionalnog savjeta uručila je Udruženju Morača Rozafa poklon više od 100 knjiga, naslova koje je štampala književna zadruga Srpskog nacionalnog savjeta. U delegaciji Srpskog nacionalnog savjeta bili su i urednik književne zadruge, književnik Budimir Dubak, Predrag Bačko Milačić i Simon Đuretić. Na suđenju poslanicima Demokratskog fronta Andriji Mandiću i Slavenu Radunoviću, optuženi za nasilnu promjenu ustavnog uređenja na prošlogodišnjim oktobarskim protestima, prikazani su video snimci sa mitinga. Advokati Nikola Medojević i Nikola Bulatović, branioci poslanika Demokratskog fronta Andrije Mandića i Slavena Radunovića, optuženi za nasilnu promjenu ustavnog uređenja Crne Gore 24. oktobra 2015. godine, prigovorili su na dokaz tužilaštva. Video snimak iz 5 dijelova koji je danas odgledan u sudnici Podgoričkog višeg suda. Sudija Vladimir Novović je prije predgledanja video snimaka pročitao policijske službene zabilješke koje sadrže opis onoga što se vidi na videosnimcima. Odbrana je ocijenila da je pregledani videosnimak spojen iz više dijelova te da ključni dijelovi sa mirnog protesta u organizaciji Demokratskog fronta nisu prikazani na videosnimku, iz kojih se vidi da Mandić i Radunović, ali i ostali poslanici, pozivaju okupljene građane na mir i demokratiju, a nikako na nasilje. U dijelu video snimka koji se odnosi na preskakanje zaštitne ograde od poslanika primjećujem da se ne čuju riječi Radunovića i Mandića prilikom obraćanja građanima ispred Skupštine Crne Gore, tako što ih smiruju i djeluju preventivno da ne dođe do incidenta. To su riječi ljudi nemojte, nemojte ljudi, ljudi, mirno, samo polako, demokratija, samo mirno. Ovo je sve navedeno u rješenju Višeg suda u Podgorici kojim je odbijen optužni predlog Višeg državnog tužilaštva u Podgorici protiv okrivljenih Radunovića i Mandića za krivično djelo pozivanje na nasilnu promjenu ustavnog uređenja, jer nema dovoljno dokaza da su okrivljeni osnovano sumnjivi za krivično djelo koje je predmet optužbe.
Također, moji branjenici su kazali samo mirno, nama je potreban mir, a što je konstatovano službenom zabilješkom policije koja je pročitana na suđenju. Predlažem sudu, ako postoji originalan CD, da ga provedemo kao dokaz, a odbrana će i sama dostaviti nekoliko snimaka, istakao je advokat Nikola Medojević. Suđenje se nastavlja 21. decembra. Član predsjedništva Demokratskog fronta Nebojša Medojević tražio je od vrhovnog državnog tužioca Ivice Stankovića da zaštiti aktiviste Demokratskog fronta od napada DPS-a, jer će se u protivnom, kako je naveo, samo organizovati i štititi. Medojević je u pismu Stankoviću naveo da je to nasilje proizvod jezika mržnje premijera Mila Đukanovića. Imajući u vidu da je jezik mržnje koji već mjesecima prema Demokratskom frontu širi Đukanović preko kontrolisanih medija, već počinje da proizvodi konkretne posljedice u vidu fizičkih napada aktivista DPS-a na aktiviste, članove i simpatizere Demokratskog fronta. Od vas očekujemo da sa posebnom pažnjom pristupite adekvatnim tretmanom ovih opasnih pojava koje mogu eskalirati i izazvati kontrareakciju i dovesti zemlju do haosa koji niko normalan i razuman ne želi, naveo je Medojević u pismu. Veselin Marković iz Socijalističke narodne partije izabran je za predsjednika Skupštine opštine Budva na današnjoj konstitutivnoj sjednici. Za njegov izbor je glasalo 17 opozicionih odbornika koji će, kako su naveli, u narednim danima pregovarati ko će biti predsjednik opštine kao i o ostalim kadrovskim rješenjima. Odbornici iz CDU-a su napustili današnju sjednicu zbog toga što crnogorska himna nije intonirana i zato što nije bila istaknuta crnogorska zastava. Marković je nakon konstituisanja opštinskog parlamenta kazao da želi da se nova opozicija uključi u rad parlamenta i da se radi na opštem dobru svih građana. Komentarišući to što nije intonirana himna na početku sjednice, kazao je da to nije obavezno. Slijede društveno-ekonomske teme iz Crne Gore. Posjete pacijentima Kliničkog centra Crne Gore od danas će biti dozvoljene od 14 do 16 sati, saopšteno iz te zdravstvene ustanove. Oni su podsjetili da su u odjeljenjima za intenzivnu njegu posjete ograničene i po posebnim kriterijumima. U Klinici za infektivne bolesti i u akušerskom odjeljenju sa jedinicom za novorođenčad posjete nisu dozvoljene. U posjeti ne mogu biti više od dvije osobe u isto vrijeme, piše u saopštenju. Također, djeci ispod 10 godina nije dozvoljena posjeta. Nevladine organizacije koje se bave pravima osoba sa invaliditetom traže da se zakonom o budžetu za narednu godinu opredijeli najmanje 5 miliona eura za potrebe zapošljavanja pripadnika te populacije. U otvorenom pismu koje je 8 nevladinih organizacija uputilo i delegaciji Evropske unije u Crnoj Gori, navodi se da država grubo manipuliše pravima i benefitima namijenjenim osobama sa invaliditetom. Nevladine organizacije potpisnice ovog protestnog pisma energično se suprotstavljaju jednom od postupaka u nizu kojima država ponovo manipuliše pravima i otima benefite namijenjene osobama sa invaliditetom u Crnoj Gori, kaže se u pismu. Ministarstvo unutrašnjih poslova donijelo je naredbu po kojoj je upotreba zimske opreme obavezna od danas do 31. marta sljedeće godine. Naredbu o vremenskom periodu i putu, odnosno dijelovima puta na kojima je obavezna upotreba zimske opreme, MUP je donio uz saglasnost Ministarstva saobraćaja i pomorstva. U naredbi je precizirano na kojim dijelovima puteva je obavezna upotreba zimske opreme za sva motorna vozila, bez obzira da li na tom putu postoje zimski uslovi. Novi pravilnik pod zimskom opremom predviđa lance za snijeg i pneumatike za zimsku upotrebu, čija dubina šare mora biti najmanje 4 mm za sva vozila. Saobraćaj na magistralnom putu Podgorica-Kolašin, koji je bio obustavljen zbog odrona u mjestu Mioska, otvoren je i vozi se neizmjenično jednom kolovoznom trakom. Odron se desio jutros nešto prije 7 sati. Povrijeđenih u odronjavanju zemlje i kamenja nije bilo. Iz Ministarstva ekonomije su saopštili da su sve vrste goriva u Crnoj Gori od danas jeftinije za 4 cente. Litar Eurosupera 95 i 98 u narednih 15 dana koštaće 1,08 eura, odnosno 1,12 eura, a eurodizela 95 centi. Cijena lož ulja za veleprodaju u naredne dvije sedmice iznosiće 93 centa, a za grijanje 65 centi. Posljednje promjene cijena goriva bile su 18. oktobra, kada su sve vrste goriva poskupile 5 do 6 centi.
prvi potpredsjednik vlade Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić predstavljaće Srbiju na sjednici Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija na kojoj će biti razmatran izvještaj generalnog sekretara Ujedinjenih nacija o radu UNMIK-a, saopštilo je Ministarstvo inostranih poslova. Sjednica će biti održana sutra 16. novembra u Njujorku. Prema podacima UNHCR-a, do sada je povratak realizovalo svega 12.145 raseljenih Srba i pripadnika drugih nealbanskih zajednica, a tek njih oko 4.000 ostvarilo je održivi povratak. U svom izlaganju ministar Dačić će dati osvrt na izvještaj generalnog sekretara Ujedinjenih nacija o radu UNMIK-a za period od 15. jula do 16. oktobra 2016. godine. Iznijeće ocjenu Srbije o aktuelnoj situaciji na Kosovu i Metohiji i ukazati na ključni značaj djelovanja UNMIK-a za Srbiju. U kvartalnom izvještaju generalnog sekretara Ban Ki-moona o radu UNMIK-a na Kosovu i Metohiji, kosovske vlasti su pozvane da se uzdrže od preduzimanja bilo kakvih koraka ili odluka koje bi mogli da ometu napredak u dijalogu Beograda i Prištine. Ban ocjenjuje da je u pomenutom periodu u središtu političkih tenzija bio spor u vezi demarkacije sa Crnom Gorom i usvajanje novog zakona o rudno-industrijskom kompleksu Trepča. To je, konstatuje se u izvještaju, stvorilo dodatne tenzije između Prištine i Beograda, dok se primjena sporazuma postignutih u okviru briselskog dijaloga odvija sporo. Generalni sekretar je ocijenio da je primjena sporazuma postignutih u okviru dijaloga Beograda i Prištine i dalje relativno spora, a da je opipljiv napredak postignut u slobodi kretanja. Prvi čovjek svjetske organizacije pozvao je Beograd i Prištinu da nastave dijalog na visokom nivou bez odlaganja, ali istovremeno izrazio žaljenje zbog i dalje malog broja povratnika na Kosovo. Prema tom izvještaju, u posljednja tri mjeseca zabilježeno je 69 incidenata širom Kosova koji su pogodili manjine u poređenju sa 94 koliko ih je registrovano u periodu na koji se odnosio prethodni izvještaj. UNMIK kao privremena administrativna misija na Kosovu i Metohiji pod rukovodstvom Ujedinjenih nacija osnovana je 10. juna 1999. godine. Rezolucijom 1244 Savjeta bezbjednosti od 19. avgusta 2015. godine šef UNMIK-a i specijalni predstavnik generalnog sekretara Ujedinjenih nacija je afganistanski diplomata Zahir Tanin. Primjena postignutih sporazuma o zajednici srpskih opština, pravosuđu, telekomunikacijama, slobodi kretanja i integrisanom upravljanju administrativnim prelazima biće tema ovonedeljnih razgovora Beograda i Prištine. Delegaciju Beograda će u nastavku pregovaračkog procesa u Briselu sutra i u četvrtak 16. i 17. novembra predvoditi direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Zatvorenici u pritvornom centru u Kosovskoj Mitrovici nastavili su danas štrajk glađu koji su započeli u subotu nakon što su u četvorica Srba iz ove ustanove premješteni u zatvor koji se nalazi nadomak Podujeva. Zamjenik kosovskog ministra pravde Nusret Hodža izjavio je da vjeruje da nije ispoštovana procedura pri premještanju četvorice zatvorenika iz jedne u drugu zatvorsku ustanovu, a među onima koji štrajkuju glađu nalazi se i lider građanske inicijative SDP-a Oliver Ivanović. Zatvorenici su se na ovaj korak odlučili jer strahuju da bi i oni mogli biti premješteni u neki od kosovskih zatvora u unutrašnjosti. U zatvoru u Podujevu ne radi ni jedan Srbin, a četvorica Srba koji su tamo premješteni prvi su pritvorenici srpske nacionalnosti u tom zatvoru. Prvo, sve je počelo u subotu kada je četvoro zatvorenika prebačeno u zatvor visoke sigurnosti kod Podujeva. Prvo, to je odrađeno nenajavljeno, nije uopšte donet ni jedan papir, nije postojao pečat, nije postojao zahtjev 24, kako je po zakonu pismeni zahtjev mora da se pošalje direktor, odnosno VD u Benasimu Mediću, da se radi premešti. Njega su samo zvali dva minuta pre nego što su bili na kapiju, rekli su mi dolazimo po ovo četvoro.
Zamjenik kosovskog ministra pravde naglasio je da štrajk pritvorenika traje i da će četvoricu Srba premještenih u zatvor kod Podujeva, koji također štrajkuju glađu, posjetiti danas ili sutra. Advokat Nebojša Vlajić izjavio je da je zatvorska ustanova kod Podujeva zatvor, a ne pritvorska jedinica, i da su premješteni Srbi pritvorenici, a ne zatvorenici, odnosno da neki od njih imaju izrečene prvostepene presude koje nisu pravosnažne. Jedan od njih je čovjek koji je pre nekoliko dana po međunarodnoj poternici Euleksa izručen iz Crne Gore i protiv njega postupak tek sada počinje. On je pritvorenik na samom početku postupka. On je mora da bude u Kosovskoj Mitrovici kao i ovi drugi, jer je u Kosovskoj Mitrovici zatvorska ustanova namenjena i za izdržavanje pritvora i za izdržavanje zatvorske kazne. On je potvrdio da je u znak solidarnosti sa ostalim zatvorenicima štrajk glađu započeo i Oliver Ivanović, kojome nije prvi put da se na ovakav korak odlučuje. Ali u znak solidarnosti štrajkuju i drugi pritvorenici u zatvoru u Kosovskoj Mitrovici, jer oni pre svega razumeju u kakvoj su situaciji našla ova četvorica, ali pre svega to razume Oliver Ivanović, jer i on je bio u prištinskom pritvoru pre 3 godine na početku njegovog izdržavanja pritvora kada je uhapšen. I on zna naravno kako je to biti u pritvoru gdje ne možete da govorite svoj jezik, gdje nemate kome da se obratite i gdje dane provodite u strahu. U pritvornom centru u Kosovskoj Mitrovici nalaze se oko 40 pritvorenika koji traže garancije da neće završiti u nekom od kosovskih zatvora gdje nema zatvorenih Srba i gdje kao zatvorsko osoblje ne rade Srbi. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik boravi danas u Srebrenici, prvi put od kada je novi načelnik ove opštine Mladen Grujičić preuzeo dužnost. Odakle je poručio da će u obilježavanju 11. jula sve biti kao do sada. Na konferenciji za novinare nakon sastanka sa Grujičićem Dodik je rekao da prema onome što je čuo u Srebrenici se već radi i dogovara. Imajući u vidu specifičnost opštine, kreira se atmosfera zajedničkog i to je atmosfera koju podržavam i koja je potrebna. Načelnik je već ovladao određenim pitanjima, a ja sam se upoznao sa problemima koji su važni za opštinu, rekao je Dodik. Predsjednik Republike Srpske je ponovio da se u pogledu obilježavanja 11. jula dana srebreničkih žrtava ništa neće mijenjati u odnosu na prethodne godine. Obilježavanjem godišnjice bavit će se organizatori, a lokalna zajednica će u to biti uključena kao i do sada, prenijela je regionalna televizija N1. On je najavio održavanje sastanka Vlade Republike Srpske i Vlade Federacije Bosne i Hercegovine u Srebrenici, rekavši da je spreman da podrži i bude prisutan kako bi se napravilo nešto što će biti zapisano i dokumentovano. Nakon toga će, dodao je, preostati samo realizacija. Suđenje komandantu takozvane armije Bosne i Hercegovine u Srebrenici Naseru Oriću i Sabahudinu Muhiću za zločine nad srpskim ratnim zarobljenicima na području ove opštine 1992. godine danas je nastavljeno ulaganjem materijalnih dokaza tužilaštva Bosne i Hercegovine. Tužilaštvo je odustalo od ispitivanja 13 svjedoka i time završilo izvođenje subjektivnih dokaza u ovom predmetu. U dosadašnjem sudskom procesu tužilaštvo ispitalo 18 od 31 predloženog svjedoka, prenijeli su banjalučki mediji. Snažna, prosperitetna i ujedinjena Evropa dobra je ne samo za evropski narod, već i za cijeli svijet, pa i za Sjedinjene Američke Države. Poručio je danas odlazeći američki predsjednik Barack Obama na sastanku u Atini sa predsjednikom Grčke, Prokopisom Pavlopulosom. Obama je tom prilikom istakao da je NATO apsolutno ključan za bezbjednost i prosperitet Sjedinjenih Američkih Država i dodao da su transatlantski odnosi kamen temeljac zajedničke bezbjednosti i prosperiteta. Slijede i ostale informacije svijeta. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio je da alijansa želi dijalog sa Rusijom nakon što su se u ponedjeljak novoizabrani predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump i ruski predsjednik Vladimir Putin saglasili da rade na konstruktivnoj saradnji. Poruka iz NATO-a je bila da mi želimo dijalog sa Rusijom. Rusija je naš najveći susjed, Rusija je tu i ostaće tu. Posebno kada su napetosti visoke i posebno kada se suočavamo sa mnogo različitih bezbjednosnih izazova, važno je imati dijalog, rekao je Stoltenberg.
Njemački ministar spoljnih poslova Frank-Walter Steinmeier poručio je danas u Ankari da je na Turskoj da odluči da li će ubrzati svoj put ka članstvu u Evropskoj uniji, naglasivši da je Berlin ozbiljno zabrinut zbog oštrih mjera koje turska vlast primjenjuje posle neuspjelog pokušaja puča u julu. Turski ministar spoljnih poslova Mevlut Čavušoglu je na konferenciji za novinare sa Steinmeierom rekao da je umoran od onoga što je opisao kao dvoličnost i dvostruke aršine Evropske unije. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon izrazio je danas uvjerenje da će novo izabrani predsjednik Sjedinjenih američkih država Donald Trump promijeniti kurs po pitanju globalnog otopljavanja i razumjeti ozbiljnost i hitnost hvatanja u koštac sa tim problemom. Uvjeren sam da će kao predsjednik Sjedinjenih američkih država razumjeti to, da će saslušati i procijeniti svoje izjave iz kampanje, rekao je Ban u Marakešu. Predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker izrazio je danas zabrinutost zbog stava novog američkog predsjednika Donalda Trumpa o transatlantskim odnosima, posebno s obzirom na ono što je Juncker nazvao gnusnim porukama koje je Trump upućivao tokom predizborne kampanje. Juncker tvrdi da Trump naginje ka potpunom izolacionizmu i zaključio je da to nije ni u interesu Sjedinjenih američkih država, ni u interesu Evrope. Dugogodišnji novinar Tanjuga, doajen srpskog novinarstva Vlatko Vujović, sahranjen je danas u Podgorici. Vlatko Vujović rođen je 1948. godine, bio je dopisnik Tanjuga iz Rima i drugih gradova Evrope. Radnu karijeru nastavio je kao dopisnik Tanjuga iz Podgorice. Među kolegama Vlatko Vujović ostaće upamćen kao vrsan novinar koji je poštovao profesiju i njegovao specifičan stil izvještavanja. Od Vlatka Vujovića oprostili su se danas brojni novinari i građani Crne Gore. Novak Đoković igra večeras meč drugog kola grupe Ivan Lendl na završnom turniru u Londonu protiv Kanađanina Miloša Raonića. Meč počinje u 21 čas. Posle preokreta u prvom kolu i pobjede nad Austrijancem Dominikom Timom od 2:1, Novak Đoković u drugom kolu igra protiv Miloša Raonića. Naš teniser je u sve boljoj formi, što je pokazao u prethodnom meču. U ovaj susret ulazi kao favorit, a pobjeda mu je neophodna ukoliko želi da se vrati na čelo ATP liste. Novak je u prvom meču pokazao dva lica. Posle izgubljenog seta u taj brejku bukvalno je eksplodirao i počistio protivnika sa terena. Ponovo je viđena njegova najbolja igra, pogađao je linije, imao sigurnost u svakom potezu, diktirao je tempo, konstantno lomio protivnika, jednostavno to je bio Novak koga smo navikli da gledamo. Pred našim teniserom je duel sa drugim tipom igrača koji se prije svega oslanja na snažan servis. Iako je u posljednje vrijeme napredovao i u drugim segmentima igre, to je i dalje njegovo glavno oružje. S druge strane, Đoković je najbolji returner na svijetu. Raonić je u prvom kolu lako izašao na kraj sa Gaelom Monfisom, savladao ga je u dva seta, 6:3 i 6:4. U oba seta mu je bio dovoljan po jedan break da stigne do trijumfa. Novak Đoković i Miloš Raonić su se do sada sastajali 7 puta. Sve mečeve je naš teniser riješio u svoju korist. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčano, slab do umjeren razvoj oblačnosti. Na sjeveru po kotlinama moguća jutarnja magla. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od -7 do -8, najviša dnevna od 3 do 16 stepeni. U Podgorici pretežno sunčano, slab do umjeren razvoj oblačnosti. Jutarnja temperatura vazduha oko 1, najviša dnevna do 14 stepeni. Uvaženi gledaoci, bile su to novosti Srpske televizije. Želimo vam prijatan dan.